Pa najpre moram da kažem da, moramo da kažemo, da naša opština se izdvaja među boljim opštinama koje izdvajaju sredstva iz budžeta za, u cilju pružanja podrške i pomoći porodici sa decom. I to čini već duži niz godina. Dakle, prava koje se daju u vidu novčanih pomoći iz budžeta opštine su roditeljski dodatak za prvorođeno dete u porodici u iznosu od 10.000 dinara, zatim novčana pomoć nezaposlenim majkama u iznosu od 36.000 dinara, ukupno u iznosu od 36.000 dinara, a isplaćuje se u tri mesečne rate u periodu 3 meseca od 12.000 dinara. Zatim novčana pomoć samohranim roditeljima u iznosu od 2.500 dinara po detetu, novčana pomoć za treće dete u porodici u iznosu od 2.000 dinara. Takođe imamo novčano pružanje novčane pomoći za lečenje dece uzrasta do 18 godina koja nije u sistemu zdravstvene zaštite, odnosno čiji troškovi lečenja nisu pokriveni obaveznim zdravstvenim osiguranjem preko Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Takođe, opština izdvaja sredstva za finansiranje besplatnog boravka trećeg deteta, deteta sa smetnjama u razvoju, deteta bez roditeljskog staranja i deteta korisnika novčane socijalne pomoći u predškolskoj ustanovi. Finansiraju se i besplatni udžbenici i užina za treće dete u porodici i decu korisnika NSP kod Centra za socijalni rad u osnovnoj školi do osnovnoškolskog uzrasta. Sva ova davanja, dakle, pored svih ovih davanja, takođe opština izdvaja i značajna sredstva za finansiranje i pružanje jednokratne pomoći za obavljanje vantelesne oplodnje parovima. Tako da, ukupna sredstva koja se izdvaja iz budžeta za realizaciju svih odluka i programa iz oblasti društvene brige o deci iznose preko 40 miliona dinara godišnje. Takođe treba pomenuti da u cilju pružanja dodatne podrške deci sa smetnjama u razvoju i sa invaliditetom iz oblasti obrazovne, zdravstvene i socijalne zaštite, interresorna komisija opštine Pirot sagledava ovu decu i upućuje na adekvatnu podršku. Ovom, dakle, radom ove komisije postiže se vidljivost ove dece pre svega, zatim ta pružanje dodatne podrške, ali i podizanje nivoa svesti o potrebama ove dece i svakako se postiže inkluzija, što je veoma značajno. Takođe, naravno, treba pomenuti da naša opština od 2005. godine ima lokalni plan akcije za decu, da se podržavaju sredstvima iz budžeta opštine mnogobrojni projekti za realizaciju aktivnosti zacrtani u ovom dokumentu, tako da svih ovih godina zaista se je pružena ogromna podrška za realizaciju raznovrsnih projekata u cilju unapređenja i poboljšanja položaja i kvaliteta života naše dece na teritoriji naše opštine.